Odjeljenje za zaštitu životne sredine, protivpožarnu zaštitu, bezbijednost i zdravlje na radu pri gradskoj upravi Novog Pazara pozvalo je građane, organe i organizacije da predlože ideje o korišćenju sredstava iz budžeta za ovu godinu namenjenih zaštiti životne sredine. Kako se navodi u saopštenju, prijedlozi građana biće upotrebljeni za izradu programa korišćenja sredstava budžetskog fonda za zaštitu životne sredine. U osnovi tog programa je uređenje životnog prostora građana, jačanje ekološke svijesti, edukacija stanovništva i pokretanje individualnih inicijativa. Budžetom Novog Pazara za ovu godinu predviđeno je 20 miliona dinara za unapređenje životne sredine, što je oko milion više nego prethodne godine. Građani svoje prijedloge mogu dostaviti u pisanoj formi ili usmeno do 6. marta, kada će u Kulturnom centru u 11 časova biti održana i javna debata povodom pripremanja programa.